Sajam organskih proizvođača EkoEtno BiH po sedmi put održava se u Gradačcu. Cilj sajma je, osim promocije proizvoda organskih proizvođača, podstaknuti stanovništvo na zdrav način življenja i ishrane. Kroz edukativna predavanja nastoji se domaćim proizvođačima ukazati na trendove u ovoj industriji koja je sve jača u Europi i svijetu, kazala je Almasa Huskić, predsjednica udruženja Mreža žena Veliko srce, koje je organizator sajma. Uprkos činjenici da je položaj organskih proizvođača sve lošiji, prvenstveno zbog loših normativnih akata, učesnika na sajmu je sve više, kao i samih proizvođača koji svoje porodične biznise polako šire. Ovaj sajam je i vlada Tuzlanskog kantona proglasila od kantonalnog značaja, te je najavila stalnu podršku sajamskim aktivnostima. Vlada Tuzlanskog kantona i premijer, evo i ja, i sva ministarstva koje imaju dodirne tačke vezano za proizvodnju ovakve hrane, učinit će sve koliko bude u njihovoj mogućnosti. I evo, ja ću predložiti čak i premijeru da uputimo jedan zaključak prema ministarstvu, vijeću ministara Bosne i Hercegovine, da se uđe u proceduru otklanjanja barijera za nesmetani izvoz u Europu ovih proizvoda. Tokom dva dana sajma na jednom mjestu posjetioci imaju priliku da vide bogatstvo i potencijale koje imamo u oblasti organske i tradicionalne proizvodnje i prerade voća i povrća, ljekovitog i začinskog bilja, meda i pčelinjih proizvoda, a tu su i izlagači koji baštine domaću tradiciju sa svojim grnčarskim i kožarskim proizvodima.